I sve do četvrtka pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska uživaćemo u pretežno sunčanom vremenu. Biće toplo, danas u Srbiji do 34 stepena, u sredu i do 36 stepeni. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, do kraja dana u Srbiji pretežno sunčano i veoma toplo vreme. Vetar slab i umeren, pretežno južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura od 30 do 34 stepena.